Najavljeni referendum u Republici Srpskoj ne utiče na evropski put Bosne i Hercegovine u obimu u kojem bi možda neki priželjkivali, poručuje iz Brisela za TV1 predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić. Pitanje referenduma se, kaže, unutar evropskih institucija isključivo gleda sa aspekta vladavine prava, a koja u svojoj osnovi ima postulat poštivanja sudskih odluka. Tako da je poruka iz Evrope potpuno precizna, jasna, sudske odluke se moraju poštovati i provoditi. To neće, naravno, niti zaustaviti, niti usporiti evropski put Bosne i Hercegovine. Na nivou Bosne i Hercegovine mi ćemo još aktivnije i snažnije raditi na jačanju bosansko-hercegovačkih institucija, na daljem međunarodnom etabliranju Bosne i Hercegovine i posebno na evropskom putu i ekonomskom razvoju Bosne i Hercegovine, jer to ćemo predstaviti kao alternativu takvim retrogradnim utopističkim projektima.